incidentima i sukobi desničarskih organizacija sa policijom zabeleženi su danas širom Beograda, ali ne i u okviru šetnje koja se organizuje u okviru manifestacije Europride. Veliki broj ljudi, ne samo iz Srbije, nego i iz inostranstva, okupio se da podrži LGBT populaciju u Srbiji i van nje. Okupili su se građani Zapadnog Balkana, bila je zastava i Bosne i Hercegovine, ali i zastava Austrije, Belgije, Nemačke. Tu su predstavnici Evropskog parlamenta, među kojima i nekoliko evroparlamentaraca, a među njima je bio i izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju. Bio je ovde i američki ambasador Christopher Hill. Za sada, prema tvrdnjama stranaca koji su ovde, zadovoljni su konačnom reakcijom države. Međutim, ovde nismo videli, na primer, premijerku Anu Brnabić, kako je rekla predstavnicima Evroparlamenta. Nju će ovde predstavljati njena partnerka Milica Đurđić. U jednom trenutku je samo došlo do manjeg incidenta ovde u okviru šetnje ispred Ustavnog suda Srbije, kada su pristalice desničarskih organizacija sa krstovima i ikonama došli do učesnika Europride-a. Kontakt je trajao samo nekoliko minuta, međutim, reagovala je i policija, i obezbeđenje, i incident je izbjegnut. Prema tvrdnjama organizatora ove šetnje, sve je u skladu sa zakonom, saradnja sa ministarstvom unutrašnjih poslova je dobra i pored određene kakofonije koja je nastala prilikom organizacije ove šetnje s obzirom na zabrane koje su izrečene, ruta šetnje je promenjena i, kako je rekao koordinator Europride-a Goran Miletić, sada je sve u skladu sa zakonom i izmenjeno tako da se poštuju svi zakoni.